Nedjelja 20 časova. Vrijeme je za osvrt na događaje koji su obilježili sedmicu koja je na izmaku. Želimo vam dobrodošlicu. Emisiju je pripremio Nikola Brković. Sportski dodatak je pripremio Boris Nikolić, a ja sam Milan Đukić. Proteklog vikenda Derventa je bila domaćin prvog sajma vjenčanja, kojeg su organizovali Hotel Biser i Salon Cvijeća Marić. Posjetioci su mogli vidjeti sve ono što im je potrebno za jedan od najljepših dana u životu. Od kočije i limuzine, preko vjenčanica, burmi i torte i slatkiša, vina, do fotografija šminke. Sve to su predstavila 24 izlagača, najviše iz Dervente i čitave BiH, ali i nekoliko učesnika iz regiona. Sajam su otvorili načelnik opštine Derventa Milorad Simić i menadžer hotela Biser Danica Nović. U utorak je održana još jedna u nizu humanitarnih akcija, čiji je prihod namijenjen liječenju šestogodišnje Mateje Rajlić, oboljele od leukemije. Ovog puta svoj doprinos su dali dervenski slikar Ines Suljević-Divnić, Saša Bogdan, Zdeno Bećarević, Vujadin Malešević, Jelena Bardak i Milja Preradović. Potpomognuti članovima Art centra Lukavac, Zehrinom Karić, Indirom Jaranović, Merimom Ibrisimović, Armelom Mujkanović i Ramizom Suljevićem, te fotografima Ljubinkom Divnićem, Ivanom Živkovićem, Borisom Brkićem i Dejanom Bećarevićem. Svi oni su svoje radove ponudili na prodaju, a prikupljeni novac će biti uplaćen za Matejino liječenje. U okviru 13. tradicionalnog izbora najuspješnijih u privredi Republike Srpske za 2015. godinu u organizaciji Privredne komore Srpske u četvrtak su dodijeljena priznanja privrednim društvima u više kategorija. U kategoriji malih privrednih društava za najuspješnije je proglašeno preduzeće Metalac iz Dervente. Na svečanosti je ukazano na pozitivan privredni rast u Srpskoj, koji je postignut u godini oporavka od poplava, ali i na probleme nekonkurentnosti sa kojima se susreću domaći proizvođači. U četvrtak je održana 36. sjednica Skupštine opštine Derventa, na kojoj se raspravljalo o više od 30 tačaka dnevnog reda. Najveći broj tačaka odnosio se na izveštaje o radu za prethodnu i programe rada za narednu godinu javnih ustanova i preduzeća, koje su usvojene bez rasprave, osim u slučaju izveštaja o radu turističke organizacije Derventa. Vršilac dužnosti direktora gerontološkog centra Đurđa Pjetlović Dodig rekla je da će naredne sedmice biti raspisan tender za izvođenje radova na ovoj ustanovi. Najviše diskusija bilo je o aktuelnom času i prilikom rasprave o programu podsticaja za poljoprivredu u 2016. godini ukupne vrijednosti 330.000 maraka. Razriješen je dužnosti i dosadašnji načelnik odjeljenja za stambeno-komunalne poslove Slavena Gojković, a završioca dužnosti je imenovan Goran Jeftić. Načelnik opštine Derventa Milorad Simić izdao je naredbu o sprovođenju proljećne faze sistemske deratizacije na području ove opštine u toku aprila. Deratizaciju će obavljati sanitarac iz Vlasenice. Naredbu možete u potpunosti da pročitate na našem portalu derventacafe.com. Prošlog vikenda nastavljeno je dalje jačanje unutrašnje strukture Ujedinjena Srpska. Nakon formiranja aktiva žena i brojnih mjesnih organizacija, Derventski inicijativni odbor Ujedinjene Srpske pripremio je i konstruktivnu sjednicu aktiva mladih ove stranke. U aktiv mladih izabrano je 10 članova koji će naknadno izabrati predsjednika i ostale članove rukovodstva. Prisutne je pozdravio Staniša Mikerević, predsjednik Derventskog inicijativnog odbora, zatim potpredsjednice Ujedinjene Srpske Mario Milanović i Natalija Trivić, te Neven Stanić, generalni sekretar stranke. Oni su govorili o programskim ciljevima i principima stranke, položaju mladih, stanju u Republici Srpskoj, te o pravcima djelovanja u budućnosti. Slijedi sportski izvještaj. Na terenu su ovog vikenda bili samo fudbaleri Tekstilca, koji su u Trebinju remizirali bez golova sa domaćim Leotarom u okviru 21. kola Prve lige Republike Srpske. Čuli ste 46. nedjeljni pregled DC radija. Hvala što ste bili sa nama i pridružite nam se ponovo iduće nedjelje u 20 časova. Do slušanja!